Ministar turizma i omladine Husein Memić posjetio je danas Centar za mlade u Čajetini i podelio članovima omladinske kartice. U Priboju će se uskoro graditi fabrika nemačkog investitora koja će proizvoditi delove za autoindustriju. Gomila se smeće na teritoriji Čačka. Za dan stigne i do 150 tona. Deponija u Užicu nakon požara i dalje ne radi. Na Čačanskoj pijaci, koja važi za jednu od najvećih u zapadnoj Srbiji, ponuda ribe kao i voće i povrće je izuzetno bogata. Zahvaljujući inovativnoj ideji Miroslava Šaptovića i njegove porodice, zip line u selu Ljubiš danas posećuje veliki broj turista. U organizaciji udruženja Tesla na Đetinji od 7. do 9. jula održava se istoimena manifestacija koja se ove godine organizuje u okviru programa Era kulture. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplije, najniža temperatura od 12 do 19, a najviša dnevna od 30 do 34 stepena.